Nedavno se u našoj školi organizirao Europski izlog, predavanje čiji je cilj bio informiranje učenika o Erasmus projektima i o tome kako postati dio Erasmus projekta. Europski izlog vodila je profesorica Ivona Bob. Erasmus projekti su projekti europske mobilnosti čiji je cilj upoznavanje učenika s drugim narodima, kulturama, tradicijama te sa stručnom praksom u inozemstvu. Sudjelovati na Erasmus projektima možete prijavama na natječaje koji su uvijek objavljeni na web stranici škole, Instagramu i Facebooku ili isticanjem sebe i svoje marljivosti pred strukovnim nastavnicima. Postoje dvije vrste Erasmus projekata, K1 i K2. K1 Erasmus projekti mogu biti poput razmjene učenika s drugim školama u Italiji, Slovačkoj i Sloveniji, a mogu biti i konkretna radna iskustva kao naš K1 projekt u Portugalu gdje učenici dobivaju priliku odraditi praksu u nekoj tvrtki te na taj način steći nova iskustva i znanja. Poslušajmo iskustva iz Portugala i Italije iz perspektive učenika. Moje ime je Daniel Merkaš i sudjelovao sam na Erasmus projektu prošle godine u Portugalu. Meni je za početak bila jako interesantna stvar što sam prvi put zapravo dobio priliku voziti sa avionom. Nikada to prije nisam doživio, nikad nisam dobio priliku otići u neku drugu državu i to mi je tada bilo ponuđeno. Svidio mi se kampus. Na kampusu smo imali bazen, imali smo kao klub i što je najvažnije od svega, osim što sam upoznao portugalsku kulturu, na kampusu je bilo jako puno ljudi iz drugih država. Upoznao sam Čehe, upoznao sam Rumunje i vidio zapravo njihovu kulturu također. Na poslu isto tako bilo odlično, radili smo tipa 5 sati u danu i jako dobro smo se proveli, a što je najbolje od svega, imali smo i puno slobodnog vremena. Jako puno smo putovali, vidjeli smo Porto, vozili smo se tamo u brodu. I eto, sve što mogu reći je da je to iskustvo koje netko ko dobi priliku ne smije ni slučajno propustiti. Pa znači, iskustvo iz Italije je bilo stvarno nezaboravno, to je ono što se ne smije propustiti, predlažem svima da ako mogu da probaju se prijaviti za Erasmus projekt. U Italiji sam dosta toga naučio, od općih životnih stvari, kako živjeti sa nekim, do toga kako su drugim državama uči, te kakav oni imaju program, te kakve imaju radionice, opremu i naravno kulturu njihovu, životni standard u Italiji. K2 Erasmus projekti zapravo su suradnja različitih škola za ostvarenje jedinstvenog projekta. Poslušajmo što učenici imaju za reći o K2 Erasmus projektima. Pa, moje iskustva na Erasmus projektima su fantastična, obožavam putovati, pogotovo kad mogu raditi svoju struku na tim putovanjima. Na primjer, projekt AVE koji je završio, ja sam većinom sam programirao i radio pločicu. To je bilo vrlo zabavno iskustvo budući da sam morao nešto profesionalno napraviti za taj projekt, te onda to ispitivati sa ovim učenicima iz Slovačke, iz Italije, razgovarati, dati neke svoje ideje i unapređivati te uređaje. Evo, dobar dan, ja sam učenik 4. razreda. Uz moj tim koji smo bili na Erasmus M4 EU projekti, napravili smo Magical Movie Machine koja je bila ideja zapravo da iz jednog kutija, ajmo reći, zamišljene, dođe loptica, nestane i pojavi se u drugoj kutiji. Magija je bila ta, na primjer, crvena loptica je trigirala ovaj okidač servomotor koji je upao u kutijicu, a pomoću senzora i pomoću internet konekcije se pojavila kuglica u drugoj kutiji. Evo, ja sam tehničar, ali naravno bili su i strojari, kao što možete vidjeti, evo, ovo je strojarski dio, ovo je malo tehnički dio. Konekcija je bila trigiranje preko mobitela, aplikacije koje smo trigirali motore, servo i tako dalje. Erasmus je bio super, prvo smo bili u Portugalu, pa smo bili u Italiji, pa u Sloveniji i u Dublinu gdje je bio završni projekt. Zabavili smo se jako, bilo nam je jako lijepo. Preporučujem, topla preporuka bi bila da svi idu, da to svi iskuse, jer eto, škole su svako drugačije, obrazovanje, zemlje, kulture, ljudi su drugačiji. Zahvaljujemo svima na suradnji i kolegijalnosti. Nadamo se da će sljedeće godine na Europskom izlogu sudjelovati još više nastavnika i učenika.